Opština Bogatić imala je čast da ugosti državnog reprezentativca u šahu, velemajstora Aleksandra Kovačevića. Šahovski velemajstor odigrao je simultanku sa ljubiteljima šaha na 22 table. Partija je počela u 11 sati, a završena je 4 sata kasnije. Moram priznati da su ovde ipak stariji igrači pružili jači otpor, što je samo nekog postrek za vas da organizujete šah klub i neku šahovsku školu i mislim da će onda u narednim godinama mlađi igrači pokazati da su bolji. Znači, voleo bi da vidim taj napredak u narednim periodu. 22 partije završene su sa 20 pobjeda državnog reprezentativca, jednim remijem, a među takmičarima našao se i takmičar koji je uspeo da dobije partiju protiv šahovskog velemajstora. Drago mi je što sam učestvovao na ovoj simultanci. Velemajstor je izuzetno jak. Ja sam dobio jedini i drago mi je što ima dosta dece i omladine koji počinju da igraju šah. Nadam se da ćemo ponovo otvoriti ovaj naš šah klub. Zaslužene nagrade i knjigu sa posvetom Aleksandra Kovačevića dobilo je 5 najboljih takmičara u konkurenciji odraslih i 5 najboljih mladih šahista. I na kraju izražene su nade da će se u budućnosti ovaj sport u Mačvi razvijati na najbolji mogući način, jer potencijala svakako ima.